Alarmantan podatak do kojeg je došlo Ministarstvo zdravlja da je čak 15,1% učenika prvih razreda srednje škole u Srbiji probalo neku od psihoaktivnih supstanci upozorava da se sa prevencijom narkomanije mora početi već u osnovnoj školi. Iako osnovci nemaju jasna saznanja šta su to psihoaktivne supstance, to jest droge, znaju za negativna dejstva ovih supstanci na organizam. Ne znam šta je droga, ali znam da uništava organizam i da loše utiče na psihičko zdravlje. Šta je droga, to ne bih znao da vam kažem, ali znam da promenite raspoloženje ili tako nešto. Ne znam niko ko je probao drogu. Pa nismo još učili, ali stalno je nervozan i traži još. Primarna prevencija narkomanije, alkoholizma i drugih oblika zavisnosti ima najvažniju ulogu od svih oblika prevencije s obzirom na veoma male, skoro zanemarljive rezultate lečenja ovih poremećaja. Kako se po nastavnom planu o zloupotrebi psihoaktivnih supstanci govori nedovoljno, tribine na kojima će biti prisutni roditelji jedan su od načina prevencije bolesti zavisnosti. Nastava pokriva što se tiče biologije samo 7 ili par časova u okviru, znači, porodice. Budući da je narkomanija raširena baš u Srbiji, pa Suboticu čak i nazivaju jednom od vodećih gradova ili kapijom ka Evropi što se tiče narkomanije. Mislim da je znanje učenika o tome veoma malo. O fazama narkomanije, vrstama psihoaktivnih supstanci i njihovoj zloupotrebi govorili su medicinski tehničar sa odeljenja psihijatrije i socijalni radnik. Na tribini su o svom iskustvu i bolestima zavisnosti govorili i apstinenti. Thank you.